kada su se odmorili, onda su prošli kroz Suboticu i kroničar je zapisao da je Subotica izuzetno uređen grad sa prekrasnim vrtovima i vinogradima. Isto ono što je 20-30 godina prije Elija Čeljede zapisao, više 30 godina. Ovo je bila Subotica onda. Vidimo vinograde, vidimo tvrđu i vidimo kuće pod gradom, Donji grad. Ovo je sadašnji desni tornjak, dio desnog tornjaka. Ovo je dio crkve. To je bila konjušnica. Ovo je bilo na kraj, tu su bile sobe i ulice. Konjušnica. Kad su naši došli u Suboticu, posle 1686. godine, onda su prevelikije obitelji, bogatije obitelji, zauzeli Sarajevo, a 1695. godine Francuzima je svojim zapovjednik Segedina predao ovu prostoriju za kapelu i ovu prostoriju za stan Francuzima. To je prvo što je tu bilo. Prijeme prolazi, utvrđuje se potiska granica, osniva se subotička pogranična milicija, sve su to dalmatski ljudi, dalmatini, slovo isključivo, njivo zapovjednik je Luka Sučić, gradi se zgrada koji danas postoji dijelu od Franjevačke crkve, iz koje se tjeraju naši ljudi napolje, i to je zapovjedništvo, i pisarnica je tamo što gosti treba. Tamo je zasjedala i carska komisija koja je uređivala odavde ovaj segment do sente, do sredine sente vojne granice, dakle potiske granice. Dugo je sjedište Franjevačka crkva gdje ove dvije četke koje smo imali čuvaju svoje sastave u Franjevačkoj crkvi. Vojni kapelan je Franjevac. Dakle, rekao se, u Franji se ne stavio obitelji, 1695. se dobija četiri prostorije. I izgleda da će biti mir, međutim, mi posle 1695. mir ne traje dugo. Za 1702. onda izbija novi kraljevski rat između Habsburgovaca, Leopolda I. i Ibretekeja, opet gužve, problemi, i Salvođe. 1710. godine provincija imenuje prvog upravitelja administratora Subotice, župa Subotica i nadbiskupija, naločka nadbiskupija, Trokarlovske potvrđe. To je dakle prvi župnik u Subotici, upravitelj Subotičke župe, poslije Turaka. To je bio pater otac Josip Kovač. Poslije Karlovačka umira 1699. njih kaže kratko traje, Leopold je mjesto knježina se vodi Dragijski rat, Subotica je na strani Habsburga. U to vrijeme se dešava jedna strašna stvar,